Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Saradnja Srbije i Ruske federacije u oblasti pravosuđa beleži uzlazni trend. Rečeno je na sastanku predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i generalnog tužioca Ruske federacije Jurijem Čajkom. Vučić i Čajka konstatovali su da od 2012. godine saradnja Srbije i Ruske federacije u oblasti pravosuđa, zajedničkog delovanja organa gonjenja i dva ministarstva pravde beleži uzlazni trend. Vučić je izrazio zadovoljstvo zbog nedavno zaključenih sporazuma između Srbije i Rusije, kao i Republičkog javnog tužilaštva Srbije i Ruskog generalnog tužilaštva, koji će omogućiti razmenu stručnih iskustava i usavršavanje nosilaca javnotužilačke funkcije. Generalni tužilac Čajka čestitao je Vučiću na uspesima koje je Srbija do sada postigla i podržao njegove napore u cilju sprovođenja reformi u svim oblastima. Na Srbiji je da odluči kakvu vrstu telekomunikacija želi da ima i kako želi da organizuje svoju civilnu infrastrukturu, izjavio je generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg, odgovarajući na pitanje o zabrinutostima u vezi sa kineskom ulogom u regionu kada je reč o novoj 5G tehnologiji. Stoltenberg je za Glas Amerike rekao da zemlje koje su članice NATO-a ili teže da se priključe NATO-u, kao što je Severna Makedonija, moraju da zadovolje standarde među kojima i bezbedan i siguran način komunikacije. Postoje zahtevi koji moraju da se ispune kada je reč o civilnoj infrastrukturi i telekomunikacijama, kao što je 5G tehnologija, dodao je Stoltenberg, ali i naglasio da se ti zahtevi ne odnose na zemlje koje nisu članice. Srbija je u prethodne 4 godine izgradila 320 km novih autoputeva i sve je urađeno po najvišim europskim i svetskim standardima i nema ni jednog metra puta da ga se postidimo. Završetkom kompletno koridora 10 vratili smo Srbiju na tranzitnu mapu Evrope jer mi jesmo najkraća ruta između istoka i zapada, izjavila je jutros potpredsednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je da su pripadnici policije zaplenili 77 kg čisto heroina i uhapsili tročlanu organizovanu kriminalnu grupu. Vrednost zaplenjenih narkotika procenjuje se na više od 5 miliona evra, a policija je tokom ove akcije oduzela i više skupocenih automobila. MUP je saopštio da su uhapšeni članovi organizovane kriminalne grupe i da je uz 77 kg heroina zaplenjeno i pola kilograma kokaina. Sumnja se, kako se ističe u saopštenju, da je grupa u prethodnom periodu drogu nabavljala iz Turske, a potom je distribuirala širom Srbije. Od 1. januara naredne godine deca koja imaju dijabetes i koja su na insulinskoj terapiji o trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje dobit će senzore za merenje šećera u krvi, najavio je ministar zdravlja Zlatibor Lončar. To znači da mališani više neće morati da se bockaju više puta dnevno kako bi izmerili nivo šećera u krvi. Znate koliko je teško kada treba više puta dnevno da ubodete dete koje ima 2-3 godine, to je teško i za dete i za roditelje, rekao je predsjednik Dijabetološkog saveza Srbije Aleksandar Opačić na konferenciji za novinare posvećenoj Svetskom danu borbe protiv dijabetesa. Na Svetski dan borbe protiv dijabetesa Srbija je uvela registar obolelih i elektronski karton. Inače, u Srbiji više od 700.000 ljudi ima šećernu bolest, a u svetu svaka 11. osoba. Da nauka nije bauk, potvrdili su učenici osnovne škole 23. oktobar u Golubincima, u kojoj je održan festival nauke. Učenici viših razreda pripremili su eksperimente iz nekoliko nauka i prezentovali ih vršnjacima i đacima nižih razreda. Učenici viših razreda pomoću eksperimenata, kvizova, igara i prezentacija potvrdili su da nauka nije bauk i da se najbolje uči kroz igru. U školi ističu da su ovakvi festivali značajni za najmlađe, s obzirom da su prirodne nauke deo našeg svakodnevnog života. A na ovoj edukativnoj manifestaciji predstavljeni su eksperimenti iz fizike, hemije, biologije, geografije i matematike. Turistička organizacija opštine Stara Pazova osvojila je dve nagrade na 12. izložbi suvenira i turističkih publikacija koja se 14. novembra održala u Leskovcu. Prvu nagradu u kategoriji najbolji suvenir pod nazivom Sremac i Sremica osvojila je arhitekta i nastavnica likovne kulture u osnovnoj školi Boško Palković Pinki u Staroj Pazovi Irena Ivović. Na izložbi je učestvovalo 40 izlagača iz Srbije, Bugarske i Slovenije. Izložba suvenira i turističke publikacije ima za cilj da promoviše turizam u Srbiji kroz izradu štampanog propagandnog materijala i suvenira, a ove godine je po prvi put učestvovao i Zavod za kulturu, turizam i sport iz Slovenije. Sinoć u Novoj Pazovi u biblioteci Petar Petrović Njegoš predstavljena zbirka priča Ane Vranić-Gajić iz Beograda. Priče ispod trešnje su prvo objavljena knjiga ove autorke, nastale od dnevnih crtica na društvenoj mreži. O pričama koje odišu autentičnošću i optimizmom govorile su Milja Lukić u ime izdavača Slovo Presa i Slađana Radulović. Književno veče koje je izazvalo lepo interesovanje novopazovačke publike upotpunila je muzika učenika muzičke škole Ljubinka Lazića, Luke Bodiša, Vjere Gutić i Jovane Lazić. We'll be right back.
U Haliparku u Staroj Pazovi u subotu od 20 sati sastaće se Dunav i Tamiš. Alasi u utakmicu ulaze sa željom da prekinu seriju od 5 poraza i veruju da pred svojim navijačima mogu da pobede u duelu sa Pančevcima. Tamiš u dosadašnjem delu sezone ima polovičan učinak. Sve tri pobede ostvarene su na domaćem terenu uz poraze na sva tri gostovanja. U subotu odbojkaši Jedinstva gostuju u Novom Sadu, prvoplasiranoj ekipi Vojvodine, dok će odbojkašice u hali u ulici Branka Radičevića pokušati protiv Spartaka da zabeleže 7. uzastopnu pobedu. Utakmica počinje u 18 sati. A rukometašice Mladosti iz Nove Pazove sutra u 8. kolu rukometne Superlige za žene u Zaječaru igraju protiv ekipe Zaječara 1949, gde će probati da zabeleže 3. trijumf u prvenstvu. U vikendu pred nama igraju se fudbalske utakmice u kojima učestvuju klubovi sa teritorije Staropazovačke opštine. U subotu u 13 sati na stadionu Podunavca u Belegišu odigraće se podunavski derbi između Omladinca iz Novih Banovaca i Dunava iz Starih Banovaca. U 14. kolu Vojvođanske lige grupe Jug Jedinstvo iz Stare Pazove u Erdeviku igra protiv Slogi, a Podunavac iz Belegiša gostuje u Bačkom Jarku ekipi Mladosti. U nedelju će Jadra na svom stadionu u Golubincima igrati protiv ekipe Podrinje iz Mačvanske Mitrovice, dok će u Vojki Sremac dočekati ekipu Mladosti iz Novog Sada. Sve utakmice počinju u 13 sati. Sutra promenljivo oblačno i nadprosečno toplo sa sunčanim intervalima, vetar slab i umeren, najniža temperatura od 8 do 12, najviša dnevno od 18 do 22 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.